Evo, tamam ovo se sad neće mi snimit, onaj, nekoliko samo savjeta kako postići ihlas. Iako toga je puno, može, može. Iako toga je puno, ali evo mi ćemo skratit. Prva stvar, el ilm bil ihlas var rija, da čovjek se educira u ovom segmentu života. Jer, braćo moja draga, nemoguće je ganjati ihlas, čuvat se rijaluka, pretvaranja, a da ti to ne znaš. Već moraš studirat. Ko što je se nemoguće zaštititi od šetana, osim ako znaš njegove prilaze i ono što je preporučio poslanik, kako se zaštititi. Također, jedan od najboljih, još ti nešto palit, gasit, onda sjedi Allah, da osvako dobro. Također, spoznaja Allaha tebareke ve teala, to je najbolji lijek za ihlas. Smiješno bi bilo kad bi čovjek sam to izvagao ispravnim vagama. Čovjek dođe i pretvara se pred ljudima, klanja. Gdje je tu akida? Gdje je tu vjerovanje da Allah vidi? Pa uljepšaj taj svoj namaz Allahu koji te vidi non stop. Kako to možeš dozvoliti sebi da padneš na takav nizak nivo da to ti uljepšaješ zbog Allahovi robova, a ne radiš to radi Allaha koji te neprestano vidi? Zato kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Wasirru qawlakum aw ijharu bihi, innahu alimun bi dhati as-sudur." Hagi govorili tajno, ha govorili javno. Allah zna šta je u vašim grudima, bolan. Džaba ti se pred ljudima pretvarati, prstenove nosati, to bolan, Allah sve to zna. I to je hajde reknemo, najveća zamka gdje šeitan ljude fata, a to je toliko providno. Ako vjeruješ u Allaha, vjeruješ da će pred njim stajati i polagati njemu račun, i čovjek onda radi djela i pretvara se. Kaže, nek se zna što je barica legla. Bolan. Izgubi dunjalu, prodao baricu, na ahiretu pitanje šta ćeš imati svega toga. I dolaziš u džamiju, gubiš ono, ajde kajmo gubiš vrijeme, i smrzaješ se, abdestiš, sve činiš, i zbog ljudi to radiš. Znači, spoznaja Allaha kroz njegova imena i kroz njegova svojstva. Allah vidi, Allah čuje, sve je zapisano. Zašto se pretvara, braću moja draga? Također, tražiti pomoć od Allaha, ovo nemojte zaboraviti. Kaže Allahu poslaniku Ebu Bekru: "Ebu Bekre, bojim se, kaže, rijaluka i skrivenog širka za vas, jer je on, kaže, toliko tajan, kao što je, kaže, tajan i prigušen hod mrava." Pazite, vjerodostojan hadis. Toliko je to teško proniknuti do te bolesti. Kaže Allahu poslaniče, kako da se toga čuvamo? Kaže, dovite Allahu: "Allahumme inni e'udu bike en ušrike bike wa ene e'lamu." O gospodaru, ja ti se utječim da ti učinim širka, ja znam. A molim te da oprostiš mi ono što ja ne znam. To je Allahu poslanik dao savjet ashabima da onaj, kak se zove, da se zaštite na taj način od širka. I kaže, ako to budete činili, Allah subhanahu wa ta'ala će očistiti vaše grudi. Znači, čovjek da moli Allah: "Gospodaru, očisti moje grudi od širka, od kufra, od nifaka, učvrsti me, učini da to činim samo radi tebe." Ne samo, ja sam išao u džamijama, sve je to primljeno, to je obračunato, završeno. Polako, preispitaj se, znači, zbog čega to insan radi. Također, da čovjek, braćo moja draga, strahuje od loših završetka. Jer teško onome ko završi na toj dereži, na tom nivou, da je radio djela, a nisu radi Allaha.